U sklopu obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, Muzej genocida i Muzej opsade Sarajeva u saradnji sa 4. gimnazijom Ilidža organizovali su predavanje pod nazivom Borba za nezavisnost putem njegovanja kulture sjećanja. Predavanje je održano u ponedjeljak 26. februara 2024. godine u holu 4. gimnazije na Ilidži. Kustosica muzeja, Belma Zulić, ulogom predavača približila je historiju borbe za nezavisnost, ali i istakla važnost njegovanja kulture sjećanja na sve žrtve agresije koje su na svojim ramenima podnijele težak teret slobode. Učenicima je pružena prilika da učestvuju u diskusiji za vrijeme predavanja, a neki od njih su svoje viđenje Dana nezavisnosti i važnosti sjećanja na taj značajni datum iznijeli i pred našim kamerama. 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, je veoma bitan praznik za našu državu. To podsjeća na odlučnost i hrabrost našeg naroda da odbrani našu državu. Trebamo da se prisjećamo toga i da, da što više o tome razmišljamo i da podsjećamo omladinu da se toga sjećaju. 1. mart je Dan nezavisnosti naše domovine Bosne i Hercegovine i smatram da je jedan od najbitnijih datuma u historiji naše domovine. Ovaj datum predstavlja oslobođenje naše domovine od višestoljetnih režima i agresije na našu domovinu i smatram da bi se trebalo svake godine što bolje obilježiti, i trebamo ga imati u srcima našim. Stvarno smatram da je ovo predavanje bilo stvarno poučno i vjerujem da bi se u srednjim školama u Sarajevu i u cijeloj Bosni i Hercegovini treba održati. Dakle, 1. mart, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, je jedan od najbitnijih, ako ne i najbitniji praznik ove države. Glavno pitanje na referendumu koji se dogodio 29. februara i 1. marta 1992. godine bilo je: jeste li za suverenu i nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu gdje će građani Bošnjaci, Hrvati i Srbi imati gdje će živjeti ravnopravno. I na taj referendum izašlo je 2.070.000 stanovnika Bosne i Hercegovine. Pa ja smatram da Dan nezavisnosti treba da se svake godine održava što bolje, jer time slavimo suverenitet i nezavisnost Bosne i Hercegovine. Evo, uglavnom, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine se obilježava svakog 1. marta i ovo je bitan praznik, zato obilježava samostalnost Bosne i Hercegovine od tadašnje Jugoslavije. I meni je bitno da je ovaj praznik jako važan korak u samostalnost naše države i vjerujem da je jako bitan nacionalni praznik koji se treba slaviti svake godine. Ovaj dan obilježava dat kada su građani Bosne i Hercegovine referendum 1992. godine glasali za nezavisnost. Referendum za nezavisnost Bosne i Hercegovine je održan 29. februara i 1. marta 1992. godine, a označava je opredjeljenje građana ka budućnosti naše domovine i nezavisnosti. To nije bilo lak put, a u zajedničkom snagu smo prebrodili sve prepreke i izborili se za nezavisnu domovinu. Ja sam Hana Banda, predsjednica Vijeća učenika 4. gimnazije Ilidža. Obraćam se ispred 4. gimnazije. Izuzetna mi je čast zapravo da organizujemo zajedno sa muzejom ovakvu izložbu, da pokažemo zapravo važnost 1. marta, odnosno Dana nezavisnosti. Drago mi je što smo uključeni upravo mi, mladi, jer upravo na nama ova zemlja treba i da opstane. Zbog toga je izuzetno važno da pokažemo značaj ovog datuma, da podignemo svijest onome što je bilo, onome što se nadamo se neće više nikad ponoviti, ali trebamo biti stvarno spremni na sve i da znamo kroz što su naši preci zapravo prošli kako bismo mi živjeli i hodali slobodno po ovom tlu. Narednog dana u školskim prostorijama je održan svečani program povodom otvaranja izložbe pod nazivom 32. Prisutnim gostima obratili su se predstavnici škole, kao i predstavnici Muzeja genocida i Muzeja opsade Sarajeva. Nakon završetka programa, svi prisutni imali su priliku pogledati izložbu, predmete iz naših muzeja, kao i niz fotografija i ličnih priča preživjelih žrtava. Važno je napomenuti da je u sklopu obilježavanja Dana nezavisnosti održano i takmičenje likovnih i literarnih radova učenika ove škole.
Najbolji radovi ostvarili su vrijedne nagrade. Nešto više o angažovanosti učenika te njihovom interesovanju o učešću u ovom takmičenju rekla nam je profesorica Amela Ajanović-Čehić. Učenici 4. gimnazije su se izuzetno lijepo pripremili i dostavili nam veliki broj radova, preko 100 radova smo primili na ovom konkursu. Teme su bile izuzetno teške, tako kažem, za ovaj uzrast, ali oni su tako to odlično prihvatili i uradili u kratkom vremenskom roku. Ja sam malo na početku bila skeptična da li će oni to uopšte stići, rok je bio poprilično kratak, uvijek dajem nešto više od mjesec dana, ali oni su to kroz par dana zaista brzo i jako kvalitetno uradili. Ovdje se nalazi samo uži izbor radova koji su donešeni nazad iz Muzeja genocida u našu školu, a ostatak je ostao tamo u muzeju. Oni su zaista jako dobri, ali ima i radova koji ovdje nisu prikazani, koji su isto jako dobri. Tako da ne bi posebno izdvajala, za mene su svi odlični. Ono što je važno istaknuti da učenici su imali motivaciju te nagrade koja je vrlo rijetka u našim likovnim radovima. Niko te radove ne vrednuje toliko kao kroz nagradu, nego više kao kroz pohvalu. Oni su se potrudili i najviše zbog nagrade. Tako da meni je izuzetna čast da upravo na ovaj praznik mogu reći da je u ovoj školi urađena jedna jako dobra promocija uz pomoć vašeg muzeja i zaista se zahvaljujem od srca na ovoj divnoj saradnji. Nadam se saradnji i idućih godina da ćemo imati podjednako jako dobru saradnju. Ono što su moji učenici uradili, samo jedan djelić truda i rada koji oni rade svakodnevno u ovoj školi. I zato smatram da je 4. gimnazija istakla se od ostalih gimnazija i napravila jedan iskorak, pogotovo u umjetničkom dijelu koji zaista želi da očuva nešto što je naše i što ne bi trebalo se zaboraviti. Pogotovo ovaj genocid koji nam je u proteklom periodu se desio. Izložba 32 bit će postavljena u holu 4. gimnazije na Ilidži do 4. marta 2024. godine. Ovom prilikom pozivamo sve zainteresovane da dođu posjetiti našu izložbu i da svjedoče tragovima jednog vremena koji će zauvijek ostaviti duboke rane i trag na našu domovinu, ali i ponos jer je naša jedna i jedina Bosna i Hercegovina ostvarila svoju nezavisnost. Svim Bosancima i Hercegovcima od srca želimo sretan Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.